Botaničkoj bašti Jevremovac Biološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu po prvi put organizujemo novogodišnju humanitarnu baštu u saradnji sa Srpskim filantropskim forumom. Ideja ove akcije je izuzetno lepa i kompanijama koje su društveno odgovorne je pružena mogućnost da okite odabrana četinarska stabla u Botaničkoj bašti bez činjenja ikakve štete stablima, a doniraju značajna sredstva koja ćemo iskoristiti za obnavljanje biljnog fonda i sadnju novih biljaka u ovoj zelenoj oazi Beograda. Kompanija Bambi je sa zadovoljstvom podržala akciju Novogodišnja humanitarna bašta. Ova aktivnost je nekako bila logičan sled kampanje Spasimo hranu, spasimo humanost, kojoj smo se priključili još u septembru ove godine, gde smo donirali naše proizvode ugroženim građanima. Sada kada stojimo ispred ove impozantne, da kažem, Bambi jelke, Pančićeve omorike, ja mislim najviše jelke u Botaničkoj bašti, mogu da kažem da smo s ponosom podržali ovu aktivnost, jer polovina prikupljenih sredstava ide za obnovu biljnog fonda u okviru bašte, dok polovina sredstava ide za pomoć najugroženijima u vidu paketa hrane. Eurobank direktna dugo godina sprovodi program društvene odgovornosti i drago mi je da smo se ovoga puta priključili ovom novom projektu podrške zaštiti životne sredine i borbi protiv siromaštva i nadam se da ćemo nastaviti i u buduće. Divna akcija SGS će kao i do sada uvijek podržavati ove akcije i pozivamo sve dobročinitelje da se toj akciji i ovakvim akcijama u buduće pridruže. Kompanija JISK već dugi niz godina učestvuje u raznim humanitarnim akcijama i u Srbiji i u regionu. I posebno je drago što smo uzeli učešće i u ovako jednoj fenomenalnoj akciji. Ovim putem bih želeo da pozovem i ostale društveno odgovorne kompanije da u narednoj akciji ovako učestvuju kao i mi. Jako smo srećni što smo se pridružili akciji Novogodišnja humanitarna bašta. Mislimo da je tema ove kampanje dvostruko važna. Bavi se jednom temom, a to je ekologija, koja je nama kao banci izuzetno važna, i drugom temom, a to je pomoć i apelovanje na problem siromaštva u našoj zemlji. Nadamo se da ćemo makar malo doprineti da se ovi problemi saniraju, ako ništa drugo da se ukaže javnosti na značaj ovih tema, i pozivamo sve druge kompanije da se ovoj akciji pridruže naredne godine. Društveno odgovorno poslovanje je za Privrednu komoru Srbije jedan od ključnih prioriteta. Činjenica da smo mi kao nacionalna poslovna asocijacija ovde prisutni zajedno sa drugim kompanijama, našim članicama, i naša jedna od osnovnih uloga i jeste da promovišemo društveno odgovorno poslovanje. Posebno mi je drago što je komora to odmah prepoznala kao jednu akciju koja će, verujemo, postati i tradicionalna, i zahvaljujem se svim koleginicama posebno koje su bile inovativne i u kićenju ove jelke sa ekološkim ukrasima. Tako da sve u svemu siguran sam da će Privredna komora Srbije narednih godina učestvovati na ovoj manifestaciji. Želela bih da se zahvalim svima koji su se ove godine uključili u prvu novogodišnju humanitarnu baštu, koja od ove godine postaje i tradicionalna. Veoma je važno da tokom cijele godine brinemo jedni o drugima, a novogodišnji praznici su prilika da to i pokažemo na pravi način. Izuzetno nam je drago da su se ove godine uključile i kompanije i organizacije koje su pokazale svima da je važno da brinemo jedni o drugima i da brinemo o životnoj sredini.